Ministarka kulture i informisanja Maja Gojković održala je juče sa saradnicima radni sastanak sa predsjednikom opštine Aranđelovac Bojanom Radovićem i stručnjacima iz nadležnog zavoda za zaštitu spomenika kulture u Kragujevcu, na kojem su razgovarali o daljim koracima sanacije i rekonstrukcije starog zdanja. Na sastanku je dogovoreno preduzimanje mera hitne sanacije kako bi se sprečilo dalje propadanje nakon požara od 22. marta, ali i ostale aktivnosti koje se tiču sanacije i rekonstrukcije starog zdanja i njegovo utvrđivanje za poseban spomenik kulture u okviru kulturno-istorijske celine Parka Bukovičke banje, navodi se u saopštenju. Prva mera je sprovođenje hitnih intervencija, odnosno zaštita krovnog dela stradalog u požaru, a potom će, paralelno sa čišćenjem objekta od šuta, biti sproveden statički pregled objekta i izrada projekta sanacije cele krovne konstrukcije, istakla je pomoćnica ministra za kulturno nasleđe i digitalizaciju Danijela Vanušić. Na sastanku je istaknuta neophodnost pokretanja inicijative da se staro zdanje, koje je sada prepoznato samo u okviru kulturno-istorijske celine, proglasi za poseban spomenik kulture od velikog ili izuzetnog značaja u zavisnosti od elaborata i dokumentacije.